2017. godine stići će novi, još brži i zabavniji sportski kupe Subaru BRZ. Ovaj model izmijenjen je na svim područjima, od eksterijera i interijera do pogona, ovjesa i sigurnosti. Prednji kraj je unaprijeđen, te je sada još širi i niži, a izgled je dodatno upotpunjen full LED svjetlima, prvim takvima za Subaru. Srce pogonskog sustava je još snažniji dvolitreni bokser motor koji sada isporučuje ukupno 205 konjskih snaga. Motor je dobio nove ventile, bregaste i glave cilindra što rezultira boljim performansama i nižom potrošnjom goriva. Poboljšana je i udobnost vožnje, amortizeri su unaprijeđeni kako bi se smanjilo naginjanje karoserije i povećala preciznost u zavojima te smanjile vibracije. Pri sportskoj vožnji novi Track Mod povećava stabilnost automobila i omogućava preciznije ubrzanje u vožnji na trkačoj stazi. Za gradsku vožnju tu je nova verzija Hill Start Assist sustava koji olakšava kretanje na uzbrdici ili vožnju unatrag na nizbrdici. Na području sigurnosti novi BRZ donosi novu generaciju naprednog sustava zračnih jastuka koje koristi unaprijeđene senzore za još veću razinu sigurnosti.